Početkom maja karate reprezentacije Srbije osvojile 4 bronzane medalje. Sa nama ovoga jutra su Marko Antonić, koji se takmiči u borbama i član muškog tima, Slobodan Bitević, kao i selektor reprezentacije Goran Šćepanović. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Ne izgledate umorno od treninga i od takmičenja. Odmorili ste. Evo, krenut ćemo naravno od vas, gospodine Šćepanoviću, 515 takmičara, je li tako? Da. 46 zemalja, mi dobili medalju. Šta je naš kvalitet? Izuzetna konkurencija je bila u Montpellieru i ono što je kvalitet toga tima jeste, s obzirom da smo bili 2008. vice šampioni svijeta, 2010. u Beogradu prvaci svijeta, ovoga puta je Upravni odbor Karate Federacije, stručni tim, podmladio ekipu, jedan izuzetan kvalitet. Osvojili smo 4 medalje, pojedinačno Marko Antić, Jovana Preković, Jelena Milivojčević i ono što je najveći uspjeh naš da smo u ekipnoj konkurenciji zauzeli 3. mjesto i jedino je u ekipi bio iskusni Slobodan Bitević. Svi ostali su maltene bili debitanti. Evo, malo pre ste rekli pojedine članove, red je da ih i ja, jel tako, navedem i da kažem. Dakle, osim vas, bronzane odličaje pojedinačno osvojili su Jelena Milivojčević i Jovana Preković. U našem timu koji je osvojio medalju u ekipnoj konkurenciji bili su, naravno, osim tebe i Stefan Joksić, Aleksandar Šestakov, Dejan Cvrkota, Mihajlo Josipović, Bogdan Trikuš i Danilo Jeknić. Jel tako? Sve smo to dobro savladili. I pojedinačno Marko. Pojedinačno Marko. Njega smo u najrekli i on je. Marko, evo, pošto smo već kod tebe i ti imaš tu medalju, kako je bila konkurencija? Koliko je bilo teško? Kao što je selektor rekao da je konkurencija bila prejaka, 46 zemalja su se odazvale. Bilo je stvarno teško. Veliki uspeh je bio osvojiti medalju na evropskom prvenstvu. Ja sam imao 4 meča. Nastupao sam u kategoriji do 60 kg i uspeo sam da osvojim bronzanu medalju. Naravno, zahvalio bih se selektoru, stručnom štabu Karate Federacije Srbije. To je to. Evo, gledamo sada slike sa dodele medalja. U pitanju je ovde, je li tako, Slobodane? Ti si negde ovde. Evo, upravo. Evo, kao da smo znali, naravno. Kaži ti nama kakva je konkurencija bila u ovom ekipnom takmičenju. Pa, ekipni nastup za sve nas koji se bavimo karateom ima poseban značaj. Zašto? Pa ja sam imao tu čast da osvajam pojedinačne i ekipne medalje i ta ekipna medalja ima posebnu težinu zato što tako smo vaspitani, tako smo naučili i u ekipnoj konkurenciji najteže osvojiti. Konkurencija je bila izuzetno jaka, učestvovalo je preko 30 timova. Mi smo u prvom kolu bili slobodni, potom smo pobedili nezgodnu ekipu u Belorusije. U trećem kolu smo se sastavili protiv domaćina Francuske koja je pokazala fantastičnu formu na ovom takmičenju i mogu kažem slobodno da smo u tom trećem meču ekipnom gde je Stefan Joksić nastupao za naš tim i oštećeni ko 2-3 sudijska poena. Francuska reprezentacija se plasirala u finale i povukla nas u takozvani repasaž. Pobedili smo reprezentaciju Hrvatske rezultatom 2-1 i u borbi za treće mesto smo nastupali protiv, mogu slobodno kažem, dream teama Holandije koja je sastavljena od svetskih i evropskih šampiona i uspeli smo da im vratimo sa kamatom i u 4 table ih pobedimo 3-0, što je stvarno fantastičan uspeh i vratimo im za dug koji su nam, jer su nam oni baš bili konkurenti 2014. godine u borbi za treće mesto u Finskoj. Tad su oni nas pobedili, mi smo im vratili sa kamatom i sad je mnogo slađe i bolje. I lakše. Jeste, naravno. Slobodane, ti si u Montpellieru, ili tako, branio i zlato od 84 kg. Dve nedelje pre toga si takođe u Salzburgu osvojio zlato. Šta je presudilo da ovde u pojedinačnom takmičenju ne dođeš do te medalje? Da li si se izmorio u ovom vraćanju dugova ili kako? Pa nisam. Iza mene je fantastična polusezona i osjećao sam se jako dobro na turniru. To su nijanse. Ja onako ne želim da komentarišem sudijske odluke i to nije moje. Moje je da dam sve od sebi, da pokažem najbolji nastup u tom trećem kolu protiv takmičara iz Francuske. Mislim da nekim onako čudnim sudijskim odlukama sam sprečen da prođem to treće kolo i da nastupim u polufinalu.
onako, bez neke skromnosti, mislim da mi je mesto bilo na jednom od tri mesta. Moje ambicije su uvek najviše, ali ovo je meni motiv da se spremi još bolje za Linz, koji se na svetskom prvenstvu koji se očekuje od 25. do 28. oktobra ove godine. Ja se nadam da ću svoj puni sjaj doživjeti u Lincu i da ću pokazati da sam spreman i da je eto ovo bio jedan loš dan i sudijska nepravda koja će mene motivisati i budem još bolji. Bravo. Marko, ti, koji su tvoji planovi za dalje i koliko si ti zadovoljan svim? Moj isto glavni cilj je svetsko prvenstvo u Lincu u oktobru, kao što je Bitović rekao. To mi je glavni cilj. Sad, posle kratke pauze, krećemo sa pripremama i nadam se rezultatima. Pa da se opet vidimo u jutarnjem programu. Koliko je teško uopšte, tako da kažemo, promovisati ovaj sport u Srbiji? Da li je teško? Koliko imamo mladih karatista, ljudi koji se zaista interesuju za ovaj sport? Pa ja mogu da kažem i da pohvalim, pored fudbala i košarke, karate je najmasovniji sport u Srbiji. A takođe i ove godine je i školski sport u Srbiji. Nedavno smo došli iz Vranja sa školske olimpijade. To je velika zasluga Karate Federacije Srbije na čelu sa Slavoljubom Piparom, koji je generalni sekretar Balkanske federacije i član izvršnog odbora Evropske Karate Federacije. I prvi put smo zastupljeni baš u izvršnom odboru, što je veliki značaj. I Beograd konkuriše 2018. godine zajedno sa Madridom, Parizom i Londonom da li u Novom Sadu ili Beograd bude Evropsko prvenstvo. Ja se nadam da će to naše ljudi iz Karate Federacije uspjeti i time još više promovisati karate sport u našoj zemlji. To je isto dobar način, naravno, da se promoviše karate sport u našoj zemlji. A kada govorimo o karate i kada govorimo o olimpijskim igrama? Pa eto, sad nas neće biti u Riju, ali odlučuje se sudbina naša u Riju. Jeste, možda 2020. Već smo sigurni da ćemo učestvovati 2020. godine u Tokiju. Marko, šta bi za tebe značilo to da budeš na olimpijskim igrama? To je inače san svakog sportiste da učestvuje na ovakvom, kako kažemo, saboru najboljih sportista sveta. Naravno, to je i moj san da učestvujem na takvom nekom takmičenju. Nadam se da ćemo 2020. ući i biti olimpijski sport i nadam se da će naš sport zablistati u pravom svetlu. Slobodane, ti si završio fakultet za sport, je li tako? Da li sebe vidiš nekad i u trenerskim vodama ili možda profesor da budiš? Pa vidim sebe u trenerskim vodama. Zaista bih volio time da se bavim. Kao što ste rekli, ja sam završio fakultet za sport i fizičko vaspitanje na Košutnjaku. Izuzetno mi je drago što pored svog tog teorijskog znanja koje sam stekao na fakultetu, imam i ovo praktično iz karate i voleo bih da objedinim to i prenesem znanje mališanima i da se upustim u trenerske vode. I to mi je neki motiv i nadam se da posle 2020. ću moći onako da se bavim time. Selektore, ili imamo još nešto da dodamo za ove sjajne momke koje vi predvodite? Pa sve ovo ne bi bilo moguće da Karate Federaciju Srbije ne pomaže Ministarstvo za sport i omladinu vlade Srbije na čelu sa Vanjom Udovičićem i Predragom Peroničićem. Znači imate dobru podršku. Izuzetnu saradnju sa Ministarstvom, izuzetna saradnja sa Sportskim savjezom Srbije, a mi jednostavno funkcionišemo kao jedan tim. Karate Federaciju predstavljaju tri regiona, a to je Beogradski karate savjez koji nam uvijek izađe u susret i pomogne što se tiče naših takmičenja pored Karate Federacije i Karate savjez Vojvodine i Karate savjez Duže Srbije. Tako da imamo dobru ekipu iza ovih momaka i nadam se da ćemo da nastavimo da osvajamo medalje kao dosta. Ja se nadam da vas već u skorijem periodu vidimo opet ovde, da budemo vaši domaćini, vi naši gosti sa nekim novim odličima. Čestitamo još jednom zaista veliki uspeh i hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala i vama. Pozdravite ostatak ekipe.